Rekla je već u prvom uključenju iz Banja Luke koleginica Nevena Dević da će vam u ovom drugom dati neke prijedloge za frizure, za novogodišnju najluđu noć, predstojeće praznike, pa idemo odmah do Banja Luke da saznamo, vidimo i čujemo šta nam je to Nevena pripremila. Nevena, još jednom dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, još jednom tebi. Dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. U toku su one posljednje pripreme za praznike, za proslave, a ukoliko ste u dilemi kakvu frizuru napraviti i šta nositi i naredne godine, ali i za praznike, eto ćemo vam donijeti u nastavku. Sa nama je jedna od najboljih frizerki u Republici Srpskoj, to govore i njena priznanja. Biljana, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, šta za novogodišnju noć savjetuješ svim damama? Šta bi trebalo da imaju, kakvu frizuru da napravi? Moja preporuka je da budu drugačije, da za tu najluđu novogodišnju noć i generalno ovaj sad praznični period budu drugačije. Znači, generalno što nose svakodnevno, da u toj najluđoj noći naprave neku promjenu. Šta je trenutno aktuelno, da li su to neke podignute frizure ili su možda, kao što je bilo jedno vrijeme, lokne, pletenice? Još uvijek su aktuelni valovi, tako da evo, ukoliko nosite svakodnevno valove, za tu najluđu noć predlažem neko podizanje kose, nešto totalno drugačije od onoga što svakodnevno nosite. A šta će to biti aktuelno za narednu godinu? Koje su to frizure, dužine kose, ali i boje? Generalno je moda takva da se konstantno mijenja sezonski. Znači, jednom periodu imamo proljetne boje, ljetne frizure. Moj savjet je da budete drugačiji, da budete svoji, da nosite ono što vama stoji, što znate iznijeti i samim tim ćete biti moderni. Da li su i dalje aktuelne one paž frizure? Jeste, bob je uvijek nezamjenjiva frizura. Evo, ti si učestvovala i nedavno na takmičenju u Turskoj. Iako si otišla samo da budeš posmatrač, uspjela si da osvojiš i priznanje. Kako si to uspjela? Evo, igrom slučaja, jedna od organizatorica me prijavila na takmičenje i evo, među mnogobrojnim kolegama iz Evrope i Azije na tom takmičenju sam uspjela da osvojim drugo mjesto. Do sada se donosila brojna priznanja u Banja Luku. Gdje god da si otišla, ti si donijela po neko priznanje. Otkud ta ljubav prema frizurama i prema ovom poslu? Otkad sam bila mala djevojčica, stalno sam govorila da ću biti frizer i evo, korak po korak, upornošću, ljubavlju, voljom i radom postižem sve te rezultate. Ništa mi nije teško jer radim ono što volim. Jednostavno mene to kroz posao nosi i to mi je ušlo u krvi samim tim voljom i radom. Postižemo sve te rezultate. Ono što je bitno napomenuti jeste da si uz pomoć grada Banja Luka ti nedavno otvorila i svoj salon. Jeste baš tako. Jedna si od preduzetnika koji su dobili podršku. Jeste, u ovoj kategoriji preduzetnica žena do 30 godina. Grad me podržao i samim tim sam evo uspjela da ove godine otvorim svoj salon. Šta planiraš dalje? Kakvi su ti planovi? Naravno, usavršavanje rad, naravno širenje svog tima, usavršavanje ostalih, širenje svog znanja, da ono sve što sam ja naučila prenesem na druge i samim tim da se širimo i da rastemo zajedno u ovom gradu. Da li ćeš i dalje nastupati na takmičenjima i evo, kako je to kada odeš negdje, kada budeš u jednom takvom skupu svih svjetskih frizera? Pa generalno ne budem ja svjesna svega toga kad dođem tamo. Ja dođem, izađem, odradim što trebam, idem s ciljem da ja budem zadovoljna. Tek nakon svega toga kad sve to prođe, kad sjednem, ono, razmislim joj gdje sam sve bila, šta sam sve postigla, neopisiv je osjećaj. Svaki put pomjeram granice i iznenađujem sama sebe. Evo, s obzirom da vi frizeri pravite svima nama frizure, šta ti planiraš za novogodišnju noć? Kakvu ćeš ti frizuru imati? Pa s obzirom da radim taj dan, ne znam, napravit će mi kolekcija koja je ovdje sa mnom neku svečanu frizuricu, pošto idemo na Jahorinu, tako da nam tamo i ne treba nešto a la gala, ali naravno moramo biti sređeni. Neka pletenica, loknice uvijek ide ispod kape, može da se nađe. Hvala puno na svim ovim informacijama i puno sreće ti želimo i sve najbolje u narednoj godini. Hvala puno. A i vama ćemo poželjeti sve najbolje i poželjeti da ponesete dobro raspoloženje prije svega gdje god da planirate slaviti novu godinu. Najvažnije je raspoloženje. Šaljemo vam veliki pozdrav iz Banja Luke. Dragana.